Srpska radikalna stranka predala je kasno sinoć Republičkoj izbornoj komisiji izbornu listu sa 250 kandidata za parlamentarne izbore 3. aprila. Na izbornoj listi, kako je rekao zamjenik predsjednika stranke Aleksandar Šešelj, nema pevača, zabavljača ni penzionisanih sportista, već su isključivo članovi stranke koji će sutra u parlamentu sprovoditi politiku Srpske radikalne stranke. Šešelj je rekao da je oko 12.000 potpisa podrške građana prikupljeno u relativno kratkom roku, iako stranka nije imala nikakvih povlašćenih okolnosti da te potpise prikuplja kao vladajuće stranke. Smatramo da ćemo posle ovih izbora biti najsnažnija nacionalna politička opcija u Skupštini Srbije, politička opcija koja će biti brana kidanju Kosova i Metohije iz teritorijalnog integriteta Srbije, koja će uvek zastupati Republiku Srpsku i njen opstanak, kao i nacionalni interes našeg naroda, što smo pokazali i dokazali u 32 godine našeg postojanja, rekao je Šešelj. On je najavio da Srpska radikalna stranka izvanično počinje izbornu kampanju sa sloganima pod zastavom Srbije i Šešelja za premijera.